Svoj put u svijetu karatea gradila je uporno i strpljivo, onako kako to rade istinski šampioni. Zajedno sa trenerom Dejanom Vukadinom i svojim karate klubom Slavija osvajala je medalje širom Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, a odnedavno se popela i na evropski tron. Marina Kurteš, djevojka koja stidljivo govori o velikim uspjesima, ponos je naše opštine, grada, cijele Republike. Za Marinu i njenog trenera danas je organizovan prijem u opštini Istočna Iliđa, tokom kojeg su sa načelnikom Božovićem i njegovim saradnicima podijelili utiske sa posljednjih takmičenja. Tu je najznačajnija svjetska liga za mlade koju sam osvojila kao kadetkinja sa 14 godina. Poslije toga je balkansko prvenstvo za seniore i evo sada ova medalja za mlađe seniore evropska. To je u mojoj karijeri do sad najjača medalja. Pa svakako da sam imala podršku i trenera i porodice i evo mogu reći prije svega načelnika opštine Marinka, načelnika drugog Katića, gradonačelnika Ljubiše Ćosića, svi su bili tu pomagali po odlasku na takmičenja, porodice svakako bila tu iza mene. Evo sad kako sam krenula na fakultet, oni mi dosta pomažu, izlaze mi u susret, tako da mogu reći da sam uvijek imala podršku za sebe. Taj put sa Marinin od samog početka, kad sam ja vidio da njen talenat i kad sam prepoznao njen talenat kao njen trener, jer ja radim, od kako se upisala na karate, radim sa Marinom. Ona je bila u nekim nižim kategorijama, radio je Sinša Papac kao trener s njom, dok je tada on bio u klubu. I kad sam ja prepoznao talenat Marinin i kad je ona došla u selekciju kod mene, mi smo tad ja sam tad, vjerujte mi, da sam znao tad da ću da uspijem sa njom i da ću da napravim vrhunski rezultat. Marina je među najmlađim takmičarkama seniorske kategorije i kako istakao njen trener, najveći uspjesi tek dolaze. Nadaju se da će karate biti uvršten na olimpijske igre 2028. godine, a san o olimpijskoj medalji postati stvarnost.